Bivši američki predsjednik Donald Trump izjavio je da je neophodno pod hitno početi pregovore radi završetka sukoba u Ukrajini. Sada imamo sukob Rusije i Ukrajine, pri čemu bi na stotine hiljada ljudi moglo da pogine. Moramo hitno početi pregovore o mirovnom rešenju ili ćemo se naći u sred Trećeg svjetskog rata i od naše planete neće ostati ništa, rekao je Trump obraćajući se svojim pristalicama u Nevadi. On je također sugerisao da su Sjedinjene Države odgovorne za početak sukoba u Ukrajini, prenosi Newsweek. Trump je u intervju za Prvi glas Amerike izjavio da je, kako je naveo, glupa retorika predsjednika SAD Josepha Bidena natjerala predsjednika Rusije da pošalje trupe u Ukrajinu. Naša zemlja i naše takozvano rukovodstvo rugali su se Putinu. Retorika je bila tako glupa, skoro su ga natjerali da pokrene to, rekao je Trump, koji tvrdi da do rata u Ukrajini ne bi došlo da je on predsjednik. Naglasio je da kada je bio na čelu Bele kuće nastojao je da održi dobre odnose i sa ruskim i sa ukrajinskim liderom, prenosi Newsweek, izvor B92.